Svake godine u svijetu od bolesti krvnih sudova mozga i srca umre oko 18 miliona ljudi. Čak 80% smrtnosti se može spriječiti kontrolom značajnih faktora rizika, kao što su krvni pritisak, ishrana i fizička aktivnost. Institut za javno zdravlje Kragujevac u saradnji sa zdravstvenim ustanovama i apotekama redovno organizuje besplatne preventivne preglede na teritoriji grada. Povodom Svetskog dana srca u pešačkoj zoni prolaznici su mogli da provere nivo šećera u krvi, visinu krvnog pritiska, ali i da se informišu o sajmu zdravlja koji će se 4. i 5. oktobra održati na Šumadija sajmu. Stariji Kragujevčani uglavnom dele slično mišljenje o besplatnim preventivnim pregledima. Mnogo znače da bi se ustanovile sve analize od čega smo bolesni. Drugo, dugo godina ja radim u Crvenom krstu kao volonter, dugo godina sarađujemo sa preventivnim centrom i jako su ljubazni, izlaze uvek u susret. Ne čekam besplatno i tako. Šta ste uradili danas? Samo šećer. U Švajcarsku živim, tamo boravim, ali sam celo leto ovde, pa ću da proverim. Da se nije nešto poremetilo, kako? A inače uvijek je dobar pritisak, dobro sve. Bolesti krvnih sudova nazivaju se tihim ubicama. Preventivnim pregledima svako može otkriti status skrivene bolesti i uputiti se na dalje lečenje. Naši građani i ne znaju da postoji neka bolest krvnih sudova, a kada osete prve simptome, tada već poprilično bude kasno i ostavlja teške posljedice po zdravlje. Tako da ovim preventivnim pregledima svako može otkriti svoj status, a oni koji imaju neotkrivenu bolest možemo je otkriti i uputiti na dalje lečenje. Crveni krst Kragujevac promoviše prevenciju i zdrave stilove života i sa tim u vezi organizuje besplatnu obuku prve pomoći. Organizovat ćemo jednu besplatnu obuku prve pomoći, jedan, da kažemo, kratak osnovni kurs. On će se desiti 18. oktobra u 10 sati u našim prostorijama. Svi zainteresovani sugrađani mogu ovih narednih dana u nekom periodu od 9 do 2 da nas pozovu na naše telefone 331737 ili naravno mladi preko Facebook stranice i da se jave i da nauče ovo veoma korisno. Obeležavanje Svetskog dana srca u Kragujevcu organizovao je Institut za javno zdravlje Kragujevac u saradnji sa gradskom upravom, zdravstvenim ustanovama, apotekama, medicinskom školom i ostalim partnerskim organizacijama.